Nakon što je tužilaštvo Tuzlanskog kantona prošle sedmice zbog učestalosti ekoloških zagađenja na području Lukavca intenziviralo istražne radnje potencijalnog zagađenja vode, zraka i tla u i oko industrijskih postrojenja u Global Ispat koksnoj industriji Lukavac, jučer poslijepodne se dogodio još jedan incident. U Univerzitetski klinički centar Tuzla primljena su 3 radnika. Jedan je primljen na kliniku za anesteziologiju i reanimatologiju, odjeljenje intenzivne njege i terapije. Radi se o teškim povredama, priključene na aparate za vještačku ventilaciju. Druga 2 radnika u stabilnom su stanju. Nesreća u Gikilu se dogodila tokom izvođenja radova na razdvajaču sirovog katrana. Zbog eksplozije rezervoara došlo je do ispuštanja amonijačne vode sa primjesama katrana u rijeku Spreču. Uzroci nesreće su još nepoznati. Utvrđuje se dakle i način i uzrok eksplozije samog rezervoara, kako je došlo do same eksplozije, ali se utvrđuje dakle i stepen zagađenja zemljišta, tla i zraka. Sve će se to objediniti dakle u određeni broj izvještaja koji će se proslijediti tužilaštvu. Federalni vodni inspektor je proglasio 2. stepen ugroženosti i angažovao ovlaštenu kompaniju za sprječavanje daljnjeg širenja onečišćenja koje pluta rijekom. Stanovništvu koje koristi vodu iz rijeke Spreče za zalijevanje poljoprivrednih dobara izdato je upozorenje da vodu iz bunara koji su u blizini ne koriste dok se ne utvrdi stepen zagađenja vode. Pretpostavlja se da je 300 metara kubnih amonijačne vode iscurilo iz postrojenja, dok je 70 metara kubnih završilo u rijeci Spreči. Kako ističu u Gikilu, spriječena je veća katastrofa i daljnja eskalacija incidenta. Mi trenutno nismo u situaciji da kažemo tačnu procjenu, ali manja je količina znači amonijačne vode, znači ne katrana, koja je i vani, ajde tako kažemo, iscurila, dok je određena količina zadržana u našim tankvanama. Podsjetimo, tužilaštvo Tuzlanskog kantona je u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i nekoliko nadležnih službi i agencija krajem prošle godine formiralo timove i predmete koji se odnose na zagađivače na području Tuzlanskog kantona. Istraga u ovim slučajevima još traje.